Prvi domaći kablovski kanal posvećen isključivo filmu. Svakim danom u 9 termina igrani filmovi najrazličitijih žanrova. Osim toga, bit ćete u prilici da gledate specijalne emisije o snimanju trenutno najaktuelnijih filmova, intervjue, trejlere, muzičke spotove i što je najvažnije, svi filmovi titlovani su na srpski jezik. Za sve informacije kontaktirajte vašeg kablovskog operatera. TV Cinemanija. Betty Boop u filmu Ne, 1000 puta ne.